Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Odjeci nedelje Prijedor TV-a, u kojima donosimo pregled vijesti koje su obilježile proteklu sedmicu. Slobodan Stanić, ministar zdravlja i socijalne zaštite u vladi Republike Srpske, boravio je u ponedjeljak u Prijedoru. Sastao se sa gradonačelnikom Markom Pavićem i direktorima opšte bolnice, doma zdravlja i centra za socijalni rad. Nakon razgovora sa Slobodanom Stanićem, ministrom zdravlja i socijalne zaštite, koji je danas sa saradnicima boravio u radnoj posjeti gradu Prijedoru, te zdravstvenim i socijalnim ustanovama, gradonačelnik Marko Pavić je izrazio podršku mjerama koje ministar planira preduzeti. Pri tome ne bi smjelo doći do smanjenja nivoa dostignutih standarda u oblasti zdravstvene i socijalne zaštite na jednoj strani i na drugoj ne bi smjelo doći do dodatnih opterećenja privrede, rekao je gradonačelnik Pavić i naglasio. Ono što sam ja molio ministra u ime grada Prijedora je to da nastavimo projekat porodične medicine i da u tom projektu prvenstvo damo hitnoj pomoći u Prijedoru koja je najviše u zaostatku i tu smo se saglasili da je to jedan od prioriteta na kojima moramo raditi. Gradonačelnik Pavić je rekao da je još bilo riječi o potrebi ravnomjernog izdvajanja i rasporeda sredstava zdravstvene zaštite na cijelom području Republike Srpske, što bi trebalo obezbijediti ravnopravnost svih građana u dobijanju potrebne zaštite. Ja sam također zamolio ministra da ni vlada, ni ministarstva ne donose odluke i akte koji traže veća izdvajanja lokalnih zajednica za pružanje određenih usluga, jer su lokalne zajednice zaista prezadužene i nisu u stanju dodatni teret bilo kakvih obaveza, pa čak ni ovih zdravstva, da nose. Ministar Stanić je izrazio zadovoljstvo načinom organizovanja i poštivanjem standarda i odluka Fonda zdravstvenog osiguranja kako u zdravstvenim, tako i ustanovama socijalne zaštite, te naglasio da će mnoga pozitivna iskustva sa Prijedorskog pokušati da prenese i u druga područja, te istakao. Moram da kažem ovdje da stvarno imamo potrebnu senzibilnost i premijerke, gospođe Željke Cvijanović, a i svakako i predsjednika Republike za poboljšanje stanja u zdravstvu. Imamo njihovu punu podršku. Vi ste vidjeli već dvije subote da mi uporno radimo, sjedimo, dogovaramo i mislim da će istoga u nekom narednom periodu, ne tako brzom, izići određene pozitivnosti za zdravstveni sistem u cjelini. Uštede koje se planiraju u ovom ministarstvu neće ići na uštrb pacijenata, već će se nastojati naći povoljniji aranžmani sa dobavljačima. Po završetku razgovora gradskoj administraciji ministar Stanić sa saradnicima je posjetio onkološki i neurološki odjel Prijedorske opšte bolnice, gdje je od pacijenata čuo samo riječi hvale. Nakon razgovora sa bolničkim rukovodstvom je izjavio: smatram da je bolnica Prijedor jedna od boljih bolnica u Republici Srpskoj, da rukovodstvo sigurno poduzima sve mjere da bude što kvalitetnije riješena sva pitanja koja se pred ovom bolnicom otvaraju i stvarno sam vidio u ovom razgovoru da sve ono na čemu sam ja insistirao u smislu poboljšanja uštede i racionalizacije, da su oni već poduzeli korak u svim tim oblastima. Prijedorska bolnica nema problema sa viškom zaposlenih i uspjela je da uravnoteži broj nemedicinskog i medicinskog osoblja, rekao je direktor ove ustanove dr. Mirko Sovilj. On je naglasio da je i nivo opremljenosti bolnice dijagnostičkom i drugom opremom relativno zadovoljavajući, da je medicinsko osoblje spremno da se usavršava i potencirao materijalne probleme, odnosno reprogramirane obaveze iz ranijeg perioda, te redovni izdaci za grijanje, za lijekove, a sve to opterećuje tekuće poslovanje. Moram jednom rečenicom reći, sve ono što bolnica treba da nabavi je po tržišnim cijenama, a usluge koje bolnica pruža u dobroj mjeri su dogovorene cijene ili cijene koje su rezultat finansijske sposobnosti fonda. U ovom momentu ona dugovanja koja su aktuelna iznose oko milion maraka za dobavljače i 1.110.000 za poreske obaveze i doprinose za tri plate isplaćene u netu. To je ono što nam je sada aktuelno. Ono što mi očekujemo da se u skorom periodu riješi jeste arbitražna komisija radi na
pitanju iznosa od 340.000 sa fondom, što je umanjeno u tranši od decembra iz razloga što smo prema njihovim evidencijama prekoračili obim usluga koji se odnosi na hospitalno liječenje. U popodnevnim časovima ministar Stanić sa saradnicima je obišao Dom zdravlja, Centar za socijalni rad, Dom penzionera, gerijatriju i Zavod za zaštitu muške djece i omladine u Čirkin polju. Više od 800 planinara iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije i Hrvatske pohodilo je u nedjelju Kozaru na tradicionalnoj manifestaciji Pozdrav proljeću, koju je i ove godine organizovalo Planinarsko društvo Klekovača. Oblačno i prohladno vrijeme nije uticalo da i ove godine veliki broj planinara iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja prisustvuje tradicionalnoj manifestaciji Pozdrav proljeću, koji je ove godine okupio preko 800 planinara. Oni su i ove godine pohodili Kozaru starom maršutom dugom oko 11 km od Rajkovića u Kozarcu preko Kozaračkog kamena i Glavuše do Mrakovice. Dragan Romčević, predsjednik Planinarskog društva Klekovača, koje je i organizator ove manifestacije, izrazio je zadovoljstvo brojem planinara. Mi smo zadovoljni sa odzivom imajući ove vremenske prilike. Zadovoljni smo prije svega i što je veliki broj planinarskih društava odazvao se pozivu, možda u manjem broju, ali je ove godine možda rekordan broj planinarskih društava koji je uzeo učešće u ovoj manifestaciji. 87-godišnji Stojan Mikić bio je najstariji učesnik manifestacije Pozdrav proljeću i pored poznih godina još uvijek bez problema može planinariti rame uz rame s mlađim kolegama. I drago mi je što je došla omladna, jer mi kad smo osnovali društvo, onda su bili sve starci, ni starci, nego srednjih godina, to je 53. godine, sad je 60 godina. Iz Varaždina na Kozaru je stiglo 58 planinara. Po prvi put na ovu planinu stigli su Josip Rasić i Zlata Marinković. Prvi put smo na Kozare, ima neke koji su već drugi put, treći put. Ali većina je prvi puta. Šteta što nije lijepo, pošto je susjed proljeću. Nadali smo se možda ljepšem vremenu. Mi smo došli evo isto zajedno u grupi. Vrijeme je kakvo je, krasno je i lijepa je priroda, samo štetak jer nije sunce. Pored planinara iz Varaždina, na Kozari jučer su bili i planinari iz Zagreba, Šapca, Beograda, Bihaća, Ključa, Banja Luke i drugih gradova Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Za sve njih, nakon pređene maršrute, domaćini su pripremili ručak, posni i mrsni vojnički pasulj, kojeg su lično pripremili članovi Planinarskog društva Klekovača, a za zabavu bili su zaduženi članovi Kulturno-umjetničkog društva Kozara iz Prijedora. Prijedorski Impro kupila je Hypo banka za 4.735.000 konvertibilnih maraka. Ovom prodajom stečajni postupak je ušao u završnu fazu. Na drugom ročištu u izvršnom postupku u Osnovnom sudu u Prijedoru, koji je vodio sudija Jovo Đukanović, početna cijena za prodaju imovine Prijedorske mesne industrije Impro u skladu sa zakonskim propisima iznosila je 1/3 od 12.567.523 marke na koliko je imovina procijenjena. Imovina je prodana jedinom zainteresovanom kupcu, tražiocu izvršenja Hypo Alpe Adria Banci iz Banja Luke za 4.735.000 maraka, odnosno za 40% procijenjene vrijednosti. Opunomoćenik ove banke Aleksandar Sajić je tim povodom izjavio. Banka je kupila ovaj predmet prodaje iz razloga da se dovrši započeti sudski postupak prodaje. Nakon toga banka će nakon preuzimanja, plaćanja, uknjižbe još intenzivnije pokušati da nađe partnera koji će samostalno ili zajedno s njom da pokrene proizvodnju. Predsjednik sindikata u Impru Tode Lajšić izrazio je zadovoljstvo što se ipak krenulo sa mrtve tačke i istakao. Ako je Hypo Alpe Adria kupila našu firmu, kad uplati da bi se radnicima uplatilo bar neke plate i doprinose. To nije velika suma, to je 270.000 maraka sve ukupno za sve radnike.
Lajšić je posebno zadovoljan što kupac planira pokrenuti proizvodnju i tvrdi da je to moguće uraditi u roku od 15 dana, te očekuje da će bivši radnici imati prednost pri zapošljavanju. Stečajni upravnik Mirjana Golić je napomenula da ovaj stečajni postupak nakon 2 godine ulazi u završnu fazu i naglasila. Drago mi je da se tražioc izvršenja opredijelio da uzme nekretninu u ovom prelaznom momentu dok ne nađe novog kupca koji bi organizovao proces proizvodnje i sačuvao radno mjesta, i treba imati na umu da je ovo praktično kapitalna stvar u ovom stečajnom postupku, što će ipak bez obzira na sve probleme koje su pratili stečaj osigurati se u budućnosti radna mjesta kroz novog kupca. Po uplati sredstava i isteku žalbenog roka, sud treba da donese rješenje o diobi uplaćenog iznosa. Uz sredstva koja su dobijena ili će biti dobijena prodajom još nekih manjih poslovnih prostora, bit će obezbeđena sredstva za namirenje povjerilaca prvog isplatnog reda, među kojima su i radnici. Vođenju ovog postupka danas se ponovo usprotivio advokat Predrag Hermas, zastupnik razlučnog povjerioca Unicredit Leasinga, koji tvrdi da je razlučni povjerilac imao pravo da u izvršnom postupku odstupi od saglasnosti koju je dao u toku stečajnog postupka i iznio vrlo teške optužbe. Postupak se nije mogao završiti sada dok se ne okonča postupak kod okružnog suda, a već sam naveo da je stav Vrhovnog suda Republike Srpske da je najjače pravo izlučnog povjerioca, jer on tačno zna šta je njegova imovina, šta je njegovo potraživanje i da mu to niko ne može sporiti. Nažalost, mi smo danas vidjeli klasično nepostupanje, nepoštivanje zakona od strane postupajućeg sudije, od strane stečajnog upravnika, a normalno traži od izvršenja, to ide u ruku, jer on je vrlo jeftino kupio imovinu koja vredi 13-14 milijuna maraka, on je kupio za 3-4 milijuna. Vrijednost izlučne opreme je 485 hiljada maraka, a ostali učesnici u ovom izvršnom postupku tvrde da se izlučni povjerilac nije mogao predomisliti, ali se slažu da sud donese konačnu odluku. Prijedorski osnovni sud i dalje muku muči sa čak 42.000 komunalnih predmeta. Iz ove ustanove poručuju stanovništvu Prijedora, Oštre Luke i Kozarske Dubice da redovno izmiruju obaveze prema komunalnim preduzećima, jer ne postoji zastara nakon podnošenja tužbe. Praktično, ko ne plaća komunalije, smiješi mu se tužba. Kada se ona zaprimi u sudu, iako su pretrpani ovakvim predmetima, sigurno će doći na red, tako da priče oko zastare nakon određenog vremenskog perioda ne piju vode, poručuje Duško Milojica, predsjednik Osnovnog suda u Prijedoru. Pojašnjava da taj dug, uvećan za kamatu i sudske troškove, može čak i da pređe na nasljednike. To nisu mali troškovi, oni mogu čak nekada dosegnu i par stotina konvertibilnih maraka, tako da u tom pogledu savjetujem, znači, javnost na neki način da izmiruju svoje obaveze. One su u suštini, znači, koristili te usluge i naravno da koriste sva pravna sredstva ukoliko smatraju da nisu u obavezi. A sud je taj koji će da donese odluku konačnu koja se na kraju mora izvršiti. Zato savjetuje svima da redovno izmiruju obaveze ili sa komunalnim preduzećem koje je tužilo dogovore način izmirenja duga. U protivnom, nema lijepe vijesti. Imamo jedan projekat efikasnosti pravosuđa gdje će se pojačati, znači, intenziviranje rada na tim predmetima i naravno sa sudskim izvršiocima koji, kao što znate, već su na terenu, znači, vrše zapljenu, popis stvari, pa da sebi, znači, stanovnici, znači, ove tri opštine grada Prijedora na neki način ne dozvoli da im dolaze, znači, sa sudskom policijom izvršitelji na vrata i da im plijene, znači, stvari ostalo. Zastara postoji samo za rok u kojem su komunalna preduzeća dužna podnijeti tužbu, ali to su stvari koje su posebne od slučaja do slučaja. Dakle, kad sud zaprimi tužbu, presuda će kad tad biti donesena. Žalba se naravno može podnijeti, ali u ovakvim predmetima ona je često neosnovana, tako da ostaje samo pitanje vremena kada će sudski izvršioci pokucati na vrata ukoliko se dugovanja ne riješe. Ako se tužba preda na sud, a u međuvremenu se komunalno preduzeće i onaj koga su tužili dogovore oko načina izmirenja duga, tada sve zavisi od tužioca koji može da povuče tužbu. 18-godišnja Ines Glavaš, koja sa porodicom živi u Švedskoj, u utorak je u prijedorskom naselju Puharska, inače rodnom mjestu njene majke, uručila jednokratnu novčanu pomoć za 30 djece koji su bez jednog ili oba roditelja. Na ovaj humanitarni gest Ines, kako je rekla, odlučila nakon posljednjeg dolaska u Prijedor kada je vidjela kako teško žive njeni vršnjaci. Organizovala je akciju prikupljanja pomoći u kojoj je pomogla porodica, prije svega njena majka Edina i sestra Adna, ali i njeni školski drugari iz gimnazije.
Novac je prikupljala tako što je napravila kolače koje je prodavala, a veliku podršku pružio je Suljo Halalkić, čovjek koji također živi i radi u Švedskoj. Omogućila sam pomoć 42 djeci i 2100 maraka i onda po 50 maraka po djetetu. Da, i tu će ona je od Prijedor i okolinu dati i u Sanskom mostu isto u okolinu tamo. Među djecom koja su danas dobila jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 50 maraka je i Neira Hadžalić, inače odlična učenica osnovne škole Desanka Maksimović iz Prijedora, koja nema roditelja. O njoj i njenom bratu i sestri, kako kaže, brine staratelj. Svaka pomoć, pa i Inesina, dobro im dođe. Znači nam puno, pogotovo staratelj. Hoću da pomažem djeci koja teško žive. Da ih usrećim bar na trenutak i sigurno na ovom neću stati, poručila je na kraju Ines. Iz gradskog budžeta u ovoj godini u vidu pomoći udruženju penzionera Prijedor usmjereno je 220.000 konvertibilnih maraka. Značajan dio ovih sredstava namijenjen je za banjsko-klimatsko liječenje oboljelih penzionera. Ove godine 230 prijedorskih penzionera bit će u prilici da koristi pogodnosti banjsko-klimatskog liječenja, zašto je iz gradskog budžeta za ovu namjenu usmjereno 85.000 maraka, potvrdio je predsjednik udruženja penzionera Prijedor Slobodan Brdar. On je rekao da će se u banje odlaziti po preporuci ljekara. Kao i ranijih godina, najveći interes penzioneri su pokazali za banju u Tesliću. Na području Teslića, odnosno banjsko-klimatsko liječenje Teslić, bit će upućeno 100 naših članova, u Mlječanicu 80, a ovaj preostali dio bit će upućen na vazdušnu banju na Kozaru, jer su članovi udruženja tražili da imamo kolega bolesnih kojima ne odgovara ni jedna ni druga banja, nego odgovara vazdušna banja, u pitanju je bolest disanih organa. Odlazak na banjsko-klimatsko liječenje posredstvom udruženja penzionera moći će koristiti penzioneri ugroženog zdravlja i sa manjim primanjima, koji u posljednje 3 godine nisu koristili pogodnosti ovog vida liječenja. Prije svega mi imamo kriterije i imamo komisiju određenu ispred upravnog odbora opštinskog udruženja koja je dužna da se pridržava tih kriterija. Na prvom mjestu je pod tačkom 1 iznos penzije. Znači, oni ljudi koji imaju penziju preko 500 maraka, oni uopšte ne dolaze u obzir za razmatranje, za odlazak u banju, jer smatramo da takvi ljudi su u mogućnosti da se priušte i na drugi način banjsko-klimatsko liječenje. Znači, visina penzije, prvenstveno ljudi sa niskim primanjima, a ti ljudi sa niskim primanjima i da su bolesni, znači da ima iziskuje potrebu za takvim vidom korištenja zdravstvenih usluga. Lokalna zajednica snosit će 70% troškova banjskog liječenja, a sami korisnici preostalih 30%. Prve grupe penzionera na banjski odmor u Mlječanicu krenut će sredinom maja, a u banju Teslić i na Kozaru u 7. odnosno 8. mjesecu. Lokalna zajednica je ove godine gradskom udruženju penzionera Prijedor usmjerila 220.000 maraka, od čega je 135.000 namijenjeno kao vid pomoći socijalno ugroženim penzionerima, a 85.000 za banjsko-klimatsko liječenje. Upravljanje po mjeri djeteta naziv je projekta koji u Prijedoru još 5 BH gradova realizuje 10 nevladinih organizacija. Tim povodom u Prijedoru je u srijedu održan sastanak fokus grupe koja se bavi istraživanjem generalnih mjera implementacije Konvencija o pravima djeteta. Nataša Milošević, koordinator projekta Upravljanje po mjeri djeteta, pojašnjava da je cilj ovog projekta snimanje stanja u uslovima provođenja konvencije o dječjim pravima. Miloševićeva podsjeća da je Bosna i Hercegovina potpisnica ove konvencije. I kao takva mora da stvori uslove za što kvalitetnije provođenje dječjih prava. U tu svrhu i ovo istraživanje o generalnim mjerama implementacije, koje traje već, čini mi se, neka 2 mjeseca, u pitanju su intervjui sa ključnim osobama u opštinama, u pitanju su donosioci odluka koje su od značaja za djecu i onih koji na neki način utiču na donošenje odluka. Učesnik današnje fokus grupe Slavko Stupar, predsjednik Prijedorske rode, kaže da je projekat dobrodošao. Želimo da se izbrinemo da vratimo djeteta ono što jesu, da nisu sa 15 godina punoljetni ljudi. Neka pitanja moramo tražiti da bi našli odgovor. Današnjem sastanku fokus grupe prisustovali su predstavnici nevladinih organizacija i medija. Istraživanje provodi Udruženje građana Svjetionika, projekat Upravljanje po mjeri djeteta traje do septembra ove godine, kada će biti upriličena i promocija istraživanja po lokalnim zajednicama.
27. mart u svijetu se obilježava kao Međunarodni dan pozorišta. Lokalni glumački ansambl ovaj praznik obilježio je radno, jer su u toku probe za premijeru nove predstave. Svjetski dan pozorišta je 1961. godine ustanovio Međunarodni pozorišni institut. Svake godine na ovaj dan njihovu poruku piše ugledna ličnost iz svijeta pozorišta. Ove godine odabran je italijanski dramski pisac i glumac Dario Fo, koji je poručio da se glumci i ansambli zbog krize danas susreću sa teškoćama u pronalaženju pozorišnih scena i publike. U Prijedorskom pozorištu najviše problema imaju sa zgradom u kojoj rade, jer krov godinama prokišnjava, pa su scena i prostor za publiku nerijetko mokri i priliko manje kiše. Ipak ovu kulturnu ustanovu to ne ometa u velikim planovima koje imaju za ovu godinu. Direktor Zoran Baroš pojašnjava da Svjetski dan pozorišta nisu, kao što je bila ranija praksa, obilježili predstavom, jer rade na jednoj novoj čija se premijera bliži. Tako da smo odlučili da ipak više pažnje posvetimo probama i radu na predstavi. Naime, u toku je negdje završnica rada na predstavi Helmerova noć po tekstu Ingmara Vilkvista u režiji Radenka Bilbije, u kojoj igraju Mirela Predojević i Dejan Batoz. Ja očekujem da će premijera biti 11. aprila. Ove godine obilježit će i izuzetan jubilej, 60 godina postojanja i rada. Kako sada stvari stoje, to će biti negdje u junu mjesecu, kada ćemo jednom prigodnom akademijom, ali nadam se i gostujućim predstavama prijedorskoj pozorišnoj publici omogućiti da po pristupačnim cijenama pogleda nekoliko pozorišta iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, ali i zemalja u okruženju. Imaju i festivalskih planova. Nakon što su predstavu Djelidba igrali u Brčkom i na Sarajevskoj zimi, sada će i zenička publika moći da gleda prijedorski pozorišni ansambl, koji će upravo sa ovom predstavom nastupiti 12. maja na Festivalu drame. 9 dana kasnije ista priča i pred Dobojlijama u okviru Teatar Festa, dok se odluke selekcionih komisija za festivale u Jajcu i Banja Luci očekuju narednog mjeseca. Delegacija grada Prijedora boravila je u posjeti bratskom gradu Manisa u Turskoj, a povodom tradicionalnog Mesir festivala poznatog širom svijeta. Bila je ovo prilika da se razmijene iskustva, ali i pokuša konkretizovati saradnja, prije svega na polju privrede. Tako bi u Prijedor uskoro mogli doputovati privrednici iz Turske koji su zainteresovani da ulažu na ovom području. Sead Jakupović, predsjednik gradske skupštine koji je predvodio našu delegaciju u Manisi, ističe da su ove godine željeli da konkretizuju posjetu bratskom gradu. Mi smo uspjeli da dogovorimo da grupa turskih biznismena koji su zainteresovani za nekakva svoja ulaganja ili za rad sa ovdje u Bosni i Hercegovini, da dođu direktno samo u Prijedor, ne da idu po Sarajevu i okolo, nego da dođu direktno u Prijedor, a mi do tada moramo da im pripremimo, da im se dobro predstavimo, odnosno da im kažemo naše potencijale. Konkretnije, jedan tamošnji biznismen je zainteresovan za kupovinu mesa sa naših prostora, a drugi bi uložio u posao sa LED rasvjetom, dodaje Jakupović. Moramo, osim ovih posjeta, nastaviti dalje komunikacije s njima i da ono što dogovorimo da moramo implementirati. Utisci iz Manise su i više nego pozitivni. Delegacija Prijedora, u kojoj su još bili Štefan Stahnek, Vinko Kos, Jovan Lukić i Nedžad Žerić, dočekana je u Turskoj na najvišem nivou. Primili su ih gradonačelnik i guverner, kao i konzul BiH u Izmiru. Poseban doživljaj bio je tradicionalni Mesir festival 473. po redu, po kojem je Manisa poznata širom svijeta i koji okuplja nekoliko stotina hiljada ljudi. Prijedor i Manisa su bratski grad već 8 godina. Grad Prijedor i ove godine u cilju ljepšeg izgleda grada, pored redovnih aktivnosti predviđenih programom zajedničke komunalne potrošnje, organizuje akciju Proljećno uređenje grada. Ova akcija se provodi već nekoliko godina, a sve sa ciljem da grad bude što ljepši i uredniji, rekao je načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i ekologiju Radan Vukadinović i pojasnio. Akcija obuhvata znači čišćenje grada, odnosno uređenje zelenih površina oko poslovnih objekata, stambenih zgrada, ulica, trotoara, obala i korita rijeka i drugih neuređenih površina na području grada Prijedora. Ovim putem znači pozivamo sve zainteresovane građane, zajednice etažnih vlasnika, škole, nevladine organizacije, omladinske organizacije, mjesne zajednice, sredstva informisanja, znači da se u okviru svojih mogućnosti uključe u akciju, u ovu akciju i daju svoj doprinos. Za učesnike akcije obezbeđen je dio besplatnog sadnog materijala, cvijeća i ukrasnog grmlja,
ulja i parkovskog mobilijara te besplatan odvoz kabastog otpada, rekao je Vukadinović. U akciju, znači, pored redovnih poslova zajedničke komunalne potrošnje, predviđena su sredstva u iznosu od prilike 20.000 KM. O ulozi preduzeća komunalne usluge, koje također učestvuje u akciji, govori Darko Zgonjanin, upravnik gradskog zelenila. Pa komunalne usluge kao preduzeće koje se stara o čistoći i ljepoti ovoga grada, kao i svake godine i do sada, vršiće distribuciju cvijeća za uređenje dvorišta oko javnih ustanova, škola i preduzeća. Zatim bit će podjele nekih ukrasnih grmova, parkovskog inventara, parkovskih korpica, klupi i stolova. Kada je riječ o odvozu kabastog otpada, Zgonjanin je naglasio da će biti utvrđen program i da će građani biti na vrijeme obaviješteni o odvozu tog otpada i naglasio. Molimo građane da se pridržavaju toga otpada, znači rasporeda svaki dan će biti objavljeno sa kojega područja u kojem vremenskom periodu će naši kamioni da prolaze i da kupe taj kabasti otpad i da odvoze na deponiju smeća. Ovom prilikom Zgonjanin je naglasio da komunalne usluge imaju veliku količinu sadnica, sezonskog cvijeća i drugih ukrasnih biljaka namijenjenih plasmanu na tržištu, kako reče, i po povoljnim cijenama. I ove godine, dodao je Vukadinović, građani će na vrijeme biti informisani o organizovanju akcije za izbor najljepšeg balkona, dvorišta ili prostora ispred javnih i drugih ustanova. Uloga logopeda i defektologa u inkluzivnom obrazovanju i specifične smetnje u učenju teme su edukacije za vaspitače, nastavnike, logopede i defektologe Prijedorske regije, koja je u četvrtak održana u Centru Sunce. Profesor dr. Slavica Golubović, ekspert iz oblasti logopedije s preko 370 naučnih radova, od kojih je 150 predstavljeno i na međunarodnim naučnim kongresima, pojašnjava da inkluzija nije nova na ovim našim prostorima. U Srbiji je i zakonski definisana 80. godina prošlog vijeka, no taj proces, kako pojašnjava, nije mogao biti realizovan jer u redovnim školama nije bilo logopeda i defektologa, a preduslov provođenja inkluzivne nastave su upravo stručnjaci tog profila. Međutim, bez njih, znači bez logopeda i bez defektologa drugih profila, faktički neće moći da se realizuje inkluzivna nastava, niti će moći toj deci u pravom smislu da se pomogne. Tako da mislim da jednostavno bi na tome morali mnogo više da poradimo, bilo kroz zakonsku regulativu, bilo kroz neki drugi oblik pronalaženje mogućnosti da taj profil profesije bude prisutan u svakoj školi. Imamo dobre škole i ne kaskamo za svijetom, no ako želimo da kompletno provodimo inkluzivnu nastavu, moramo školovan kadar i zaposliti, makar i dekretom. Samo nam to nedostaje, jer znanja imamo dovoljno. Svaka škola bi trebala imati specijalnog pedagoga koji bi se bavio poremećajima u ponašanju. Mislim da je to jako važno i tu opravdanje nije novac, rekla je Golubović. U suprotnom će stari problemi i pored diskusije i prozivki ostati i pored činjenice da je na ovim prostorima defektologija prisutna oko 100 godina. Da mi i Rusi imamo najorganizovaniju defektologiju u svetu i jedinu defektologiju u svetu. Znate, prema tome mi smo vrlo kompetentni za ovo što radimo. Prije 10 godina nije se moglo govoriti o tom da će ideja inkluzije, kada je cijela priča i počela, biti prihvaćena. Ipak sada, po riječima Jelene Šipke, inspektora za specijalnu nastavu i inkluziju u Republičkom pedagoškom zavodu Republike Srpske, možemo govoriti o rezultatima, tim više što ideju da se logopedi i defektolozi kao stručni kadar zapošljavaju u školama podržava i resorno ministarstvo, ali i Republički pedagoški zavod. U Republici Srpskoj u 20 osnovnih i srednjih škola imaju te stručnjake. I pokazalo se da je njihova uloga zaista opravdana. Ministarstvo prosvjete i kulture na drugi način podržava ideju inkluzije, tako da smo organizovali rad mobilnih timova, tačnije 50 defektologa već zaposlenih u specijalnim ustanovama 5 sati sedmično ulaze u redovne škole i pružaju podršku roditeljima, nastavnicima i naravno djeci s posebnim potrebama. Projekat Škola otvorenih vrata traje godinu dana. Slađana Radaković, direktorica javne ustanove Centar Sunce, naglašava i neke novine u projektu kojeg iz 30.000 maraka podržao Fond Otvoreno društvo Bosne i Hercegovine. Ono što je novina u ovom projektu, što smo znači uključili i djecu van partnera, gdje sad u tom nekom kriznom periodu ili pripremnom periodu ili da tako kažem periodu kad djeca nigdje ne pripadaju, znači u periodu 3,5 do 5,5 godina imamo 35 djece koji imaju godinu dana besplatne sve tretmane u našoj ustanovi. Učesnici današnjeg skupa pogledali su izložbu radova nastalih u radionici javne ustanove Centar Sunce.
Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić nakon razgovora sa Stajnarom Brinom, osnivačem Nansen dijalog mreže u Bosni i Hercegovini, izjavio je da će grad i u buduće podržavati Nansen dijalog centar i sarađivati sa Nansen akademijom iz norveškog grada Lillehammera, jer je to od interesa za građane Prijedora. Nansen mreža mnogo je učinila na polju jačanja komunikacije među ljudima, ne samo u Prijedoru, već i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini. Konkretno, u gradu na Sani se posebno ističu projekti saradnje među mjesnim zajednicama i školama i razvoju multietničkog dijaloga. Zato će ova priča i dalje imati podršku grada, poručuje Marko Pavić, gradonačelnik Prijedora. Svaka komunikacija, svaki dijalog je bolji od konflikta, a svaki dijalog je doprinio da splasnu tenzije, da se nađu rješenja, da se prave pravi projekti, sve u cilju unapređenja života i rada naših građana. Zato ćemo mi i dalje podržavati kancelariju u Prijedoru i sarađivati sa Akademijom u Norveškoj, jer smatramo da je od interesa za naš grad i za naše građane. Izuzetno je značajno što Prijedor ima Nansen dijalog centar, posredstvom kojeg je više od 100 građana boravilo u Lillehammeru radi unapređenja kulture dijaloga. Osnivač Nansen dijalog mreže u Bosni i Hercegovini, Stajnar Brin, naglasio je da ova mreža nije dio međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, ali jeste organizacija koja radi na poboljšanju odnosa i savladavanju granica među ljudima. Dijalog je vještina koju trebamo svugdje, u našim porodicama, na našem radnom mjestu, ali kada uporedim posjete Prijedoru od prije mnogo godina i sada, zaista mi je zadovoljstvo da vidim određen progres. U Norveškoj živi više od 15.000 ljudi iz Bosne i Hercegovine koji, prema Brinovim riječima, daju poseban čar ovoj zemlji, a mnogo ljudi iz Lillehammera posjetili su Bosnu i Hercegovinu učestvujući u odličnoj razmjeni u oblasti kulture. Stajnar Brin, doktor je antropologije, dobitnik je mnogih norveških i međunarodnih nagrada na polju zaštite ljudskih prava, dijaloga i mirovnog obrazovanja. Za svoj rad u okviru Nansen dijalog mreže 5 puta je, uključujući i ovu godinu, nominovan za Nobelovu nagradu za mir. Nominovan je za počasnog građanina grada Prijedora za 2013. godinu. Projekat Nansen dijalog centra Prijedor, koji za cilj ima poboljšanje interetničke komunikacije i saradnje u Prijedorskoj regiji, finansira Ministarstvo inostranih poslova Norveške. U organizaciji Subnora Prijedor naredne sedmice biće obilježena 117. godišnjica rođenja i 71. godišnjica od pogibije doktora Mladena Stojanovića, legendarnog komandanta Partizana sa Kozare. Obilježavanje imena i djela doktora Mladena Stojanovića počet će u ponedjeljak 1. aprila na godišnjicu Mladenove tragične pogibije, rekao je predsjednik gradskog Subnora Veljko Rodić i podsjetio da se ove godine navršava 117 godina od rođenja i 71 godina od pogibije doktora Mladena. U programu koji počinje u 11 časova ispred Mladenovog spomenika, pored članova gradskog Subnora učestvovaće i učenici prijedorskih škola i ustanova koje nose ime doktora Mladena, rekao je Veljko Rodić. Znači, pored uobičajenog programa, obraćanje zvaničnika skupu, a ove godine tako smo se dogovorili i odlučili da glavnu riječ pred Mladenovim spomenikom drži doktorica Slavica Popović, direktor Doma zdravlja iz Prijedora. Obilježavanje imena i djela doktora Mladena nastavit će se tokom cijele naredne sedmice, rekao je Rodić. Najstarije prijedorsko društvo koje nosi ime doktora Mladena zajedno sa svojim gostima iz Banja Luke i Srbije priprema koncert koji će biti održan 6. aprila u pozorištu Prijedor. Lik i djelo Mladena Stojanovića se obilježava i od strane kulturno-umjetničkog društva Mladen Stojanović tradicionalno i već dugo vremena, pa ove godine Savez boraca je pokrovitelj manifestacije koju priprema kulturno-umjetničko društvo Mladen Stojanović. Njima u goste dolazi kulturno-umjetničko društvo Rudi Čajevac iz Banja Luke i kulturno-umjetničko društvo iz Lajkovca iz Srbije. Oni će 6. aprila u amaterskom pozorištu u 19 časova
u povodu Mladenovog rođendana i njegove tragične pogibije održati i jedan koncert. 7. aprila na dan rođenja dr. Mladena Stojanovića, kada se obilježava i Dan zdravstva, na platou opšte bolnice u Prijedoru bit će održan skup i položeni vijenci na spomenik dr. Mladena, rekao je Veljko Rodić i pozvao građane i omladinu da svojim prisustvom uveličaju skupove posvećene velikom humanisti i heroju dr. Mladenu. Na kraju odjeka nedelje svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti čestitamo Uskrs. To je sve u Odjecima nedelje, hvala za pažnju i prijatno večer.